U posljednjem razgovoru sa takmičarima realitija Elita, Milena Kačavende je iznala zanimljive detalje o preostalom vremenu do kraja sezone. Milena je istakla da ceni određeni stav kod Bojane Pavlović, navodeći: "Meni se sviđa to što ti imaš onu stvar više od mnogih muškaraca, ali dobro, sviđa mi se što ti teraš to svoje, teraćemo još 9 nedelja." Ovaj komentar izazvao je pažnju svih prisutnih, a posebno zbog otkrivanja informacija o preostalom vremenu do kraja sezone. Nakon što je Milena otkrila da je ostalo samo još 9 nedelja do kraja sezone, takmičari su reagovali sa iznenađenjem i uzbuđenjem. Neki su se zapitali kako će iskoristiti to preostalo vreme da ostvare svoje ciljeve u realitiju, dok su drugi počeli intenzivnije da planiraju svoje strategije za naredne nedelje. Otkriće Milene Kačavende o preostalom vremenu do kraja sezone sigurno će promeniti dinamiku unutar kuće Elita. Samo 9 nedelja je preostalo, takmičari će biti pod većim pritiskom da pokažu svoje najbolje strane, da ostvare svoje ciljeve i da se izbore za pobedu. Ovo otkriće može dodatno podstaći rivalstvo među takmičarima i dovesti do neočekivanih obrata u samom toku realitija. S obzirom na otkriveni vremenski okvir, takmičari će vjerovatno intenzivirati svoje napore i strategije kako bi ostvarili svoje ciljeve u preostalom vremenu. Očekuje se veća borba za pažnju publike kao i za poziciju u samom realitiju. Svaki takmičar će pokušati da iskoristi preostalih 9 nedelja na najbolji mogući način, što će vjerovatno začiniti dinamiku i uzburkati odnose unutar kuće. Otkriće Milene Kačavende o preostalih 9 nedelja do kraja sezone realitija Elita definitivno će imati veliki uticaj na tok događaja unutar kuće. Sa sve većim pritiskom i rivalstvom, publika može očekivati zanimljive i neizvesne trenutke u narednom periodu, dok će takmičari dati sve od sebe da iskoriste svaku preostalu nedelju na najbolji mogući način.